Kao što smo i rekli, gost dnevnika je Mirko Šarović, ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine. Dobar večer i dobrodošli. Dobar večer. Gospodine Šarović, evo, vidjeli smo u jednom od uvodnih priloga, dakle, skoro pa ucjenjivačko pismo Evropske unije. Što zapravo Evropska unija traži od Bosne i Hercegovine ovim pismom? Pa, Evropska unija i kroz ovo pismo i naravno kroz razgovore koji smo imali proteklih mjeseci traži da Bosna i Hercegovina pristane na dalju liberalizaciju od 1.7. onakvu liberalizaciju kakvu je Hrvatska imala u okviru CEFTA, ali da ta liberalizacija važi za ostale zemlje Evropske unije, što je u ovim pregovorima za Bosnu i Hercegovinu neprihvatljivo. Posebno naglašavam pregovorima jer mi se nismo bilo gdje i bilo kada obavezali na tako nešto. Mi imamo privremeni trgovinski sporazum sa Evropskom unijom koji primjenjujemo i kojeg poštujemo, a prilikom ulaska svake nove članice u Evropsku uniju obavljaju se ti dodatni pregovori kroz dodatni protokoli, kao što to radi Bosna i Hercegovina, nešto slično radi i Srbija. No, naš problem je što smo u okviru CEFTA mi trgovinu sa našim susjedima u potpunosti 100% sveli na nulu, tako da bi, rekao bi, zaista bilo potpuno nepovoljno za slabu, krhku ekonomiju Bosne i Hercegovine da od 1.7. izvrši i dodatnu liberalizaciju. Konkretno, evo, kakve bi to u slučaju da se prihvati takva sporazum, evo recimo to takvi zahtjevi od strane Evropske unije, kakve bi to posljedice imalo na Bosnu i Hercegovinu? Pa mi inače i sada već imamo proteste i zahtjeve naših poljoprivrednika koji su nezadovoljni uvoznim kvotama, posebno za hranu biljnog životinjskog porijekla. Od 1.7. to bi se dodatno pogoršalo i u pitanje bi došlo, rekao bih, preko 200 linija proizvoda biljnog i životinjskog porijekla, što bi u vrlo nepovoljan položaj dovelo čitavu granu poljoprivrede, znači mesnu industriju, prerađivačku mesnu industriju, industriju mlijeka, industriju duhana, konditorsku industriju itd. Mi sa naše strane smo također kroz ove pregovore imali nekoliko zahtjeva, 4 ili 5 zahtjeva, ali to je neuporedivo sa, rekao bih, 200 i više zahtjeva za liberalizaciju i zaista mi jesmo spremni za pregovore, ali pregovore dvije strane, a Evropska unija u ovom slučaju zastupa Hrvatsku. Evo, gospodine Šarović, zašto to traže od nas kad su vrlo svjesni, ja vjerujem i u pregovorima da ste im to rekli, da bi Bosna i Hercegovina i bosansko-hercegovačka privreda doslovce pala na koljena? Pa i mi smo im to rekli, mi smo čak upotrijebili formulaciju da oni stoje praktično na strani Hrvatske, da su naše očekivanja da bi trebali da stoje na strani slabe, krhke ekonomije Bosne i Hercegovine i ako će Hrvatska da izgubi nekih 200 miliona, a tolike su procjene da će da izgubi u trgovini sa Bosnom i Hercegovinom, da ti 200 miliona eura treba da nadoknadi Evropska unija, ne Bosna i Hercegovina, i to je naša poruka. Mi jesmo zaista raspoloženi da pravimo određene kompromise, ali baš da do te mjere vršimo dodatne ustupke i liberalizaciju. Nismo i pozicija Bosne i Hercegovine do sada je zaista bila čvrsta, kako u okviru savjeta ministara, ministarstva na čijem sam ja čelo, ali i pregovaračke ekipe sastavljene od predstavnika iz Federacije i Republike Srpske, tako da pregovori još uvijek traju. A šta bi se moglo desiti i kada se desi, kada se ovaj zahtjev koji je djelovao po ovom pismu prilično ultimativno od strane Europske unije moglo dogoditi po Bosnu i Hercegovini? Pa zaista mi nismo u situaciji da trpimo bilo kakve ultimatume. Mi pregovaramo. Ako pregovaramo, to znači da smo u tim pregovorima ravnopravni, da treba se čuje glas Bosne i Hercegovine. Jesmo li ravnopravni? Pa mi ćemo na tome insistirati. Pa vidjeli ste iz ovog priloga gdje se kaže da prvo mi treba da ispunimo ovo što se od nas traži, a tek će nakon toga da oni razmotre zahtjev Bosne i Hercegovine za 4 linije. Mi smo tražili samo dodatne kvote za ribu, za šećer, za
vino i ne mogu u ovom trenutku da se sjetim za koju još liniju. Znači, zaista simbolično i skromno sa naše strane. I, da, minimalni zahtjev da, minimalni u principu od strane Bosne i Hercegovine. I inače nastavi da ta prilagođavanja sa Hrvatskom budu minimalna. To je interes Bosne i Hercegovine i to je ono što jasno smo do sada istakli Briselu i ja se nadam da ćemo to istaći u budućnosti. Interes Bosne i Hercegovine da kroz dodatne protokole zaštiti svoje domaće proizvođače. Europska unija je zaprijetila i prekidom sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Postoji li zaista bilo kakav osnov da Europska unija to i uradi? Pa ne vidim razloga zašto bi to činile. Mi poštujemo sporazum, privremeni trgovinski sporazum. Mi smo spremni da pregovaramo koliko god žele, čak i da činimo određene kompromise u tom smislu, ali da nam se izdiktiraju neki uslovi, nismo. S jedne strane imamo ucjene, s druge strane otvaraju se neke nove mogućnosti. Dakle, evo, Bosna i Hercegovina, Srbija i Turska potpisale su sporazum o suradnji. Što znači potpisivanje ovog ugovora za našu ekonomiju i koliko vam se sve to, evo, iz prve ruke zaista čini ozbiljnim i dobronamjernim? Pa tu bih pomenuo uz Tursku, naravno i Srbiju. Turska je među 7-8 najvažnijih trgovinskih partnera Bosne i Hercegovine, a Srbija među praktično 3. Obim naše razmjene jedne i druge zemlje sa Turskom prelazi 300 miliona eura, sa Srbijom milijardu eura. Mislimo da je Turska je vrlo važno tržište. Imamo sa Turskom bilateralni trgovinski sporazum kao rijetko koja zemlja. To je ogromno tržište od 80 miliona stanovnika. Tržište na koje mogu da idu proizvodi iz Bosne i Hercegovine. I ideja ministra Ljajića i mene od prije mjesec dana se realizovala evo kroz ovaj trilateralni susret u okviru posjete predsjedništva Bosne i Hercegovine i predsjednika Srbije, Turskoj. Mislim da zaista to je važan trenutak, važan temelj. Koliko bi se brzo to sve moglo i konkretizirati? Pa mi smo formirali tim koji bi u septembru trebao da pripremi akcioni plan sa konkretnim projektima i potezima. U Sarajevu mi bi bili domaćini. Turski ministar ekonomije Čajalan bio bi nam gost zajedno sa Ljajićem. Tu bi bile poslovne zajednice ove dvije zemlje. Došli bi najveći distributivni centri iz Turske, važni investitori i mi bi znači, iskoristili tu priliku. Ja zaista sam opredeljen i predano ću raditi da ovo ne ostane samo na sporazumu i deklaraciji, nego da našu privrednu saradnju unaprijedimo. Za nekoliko godina ja sam uvjeren da je možemo uduplati. Još jedna dobra vijest. Evo, zamolit ću vas za kratak komentar. Prije dolaska u naš studio razgovarali ste sa ministrom financija Ujedinjenih Arapskih Emirata, ujedno i vlasnikom Altair grupe. Moguća su i s ove strane nova ulaganja, ali tako? Da, ministar financija imao je danas sadržajne razgovore u više institucija u Bosni i Hercegovini. Sutra je tu prisutan na biznis forumu. U okviru posjete Ministarstva spoljne trgovine razgovarali smo o završetku pregovora o ključnom dokumentu sporazumu o zaštiti i unapređenju investicija i mi ćemo sa svoje strane sve preduzeti da pregovori se okončaju u narednih par sedmica kako bi vjerovatno u junu i julu potpisali ovaj sporazum na kojem insistira druga strana, ukoliko sa jednom zemljom ima potpisan sporazum o zaštiti i unapređenju investicija, to su otvorena vrata za investitore i to mi je direktno rekao. Potpišimo sporazum, investitori u Ujedinjenih Arapskih Emirata čekaju. Srbija je bila nešto brža, ali Bosna i Hercegovina ima iste mogućnosti. Te iste mogućnosti pružit će Emirati i Bosni i Hercegovini. Dobili smo poziv da odmah tokom juna mjeseca, ukoliko je to moguće, ukoliko ne u julu, da prezentujemo turističku ponudu Bosne i Hercegovine u ovoj našoj prijateljskoj zemlji. Evo ga, nekako krenuli smo s pesimizmom ovaj razgovor. Završavamo u optimističnom tonu. Vama hvala lijepo što ste govorili za Dnevnik TV1. Hvala i vama. Molim lijepo.